Nakon Sarajeva smo u Tuzli. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović uručio je danas uz prisustvo zamjenika predsjednika Skupštine Lele Vuković i Borisa Krešića te predsjednika kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona Fahrudina Skopljaka mandat Irfanu Halilagiću za sastav novog saziva vlade ovog kantona. Halilagić ima zakonsku obavezu da u roku od 10 dana predloži novi sastav vlade, a u obraćanju medijima poručio je da procesi u Tuzlanskom kantonu traju te da će se sve ono što je započeto u interesu građana biti nastavljeno pored prioriteta koji će biti nametnuti od skupštinske većine. O procesima koji slijede upravo razgovaramo sa Fahrudinom Skopljakom, predsjednikom kantonalnog odbora SDA, kome želim dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan vama, hvala na pozivu i lijep pozdrav vašim gledateljima. Kažite mi, molim vas, dakle, evo, vidjeli smo današnja dešavanja i sve ono što je bilo proteklih nekoliko dana u Tuzlanskom kantonu. Šta nova vlast u Tuzlanskom kantonu može da uradi za ovih 8 mjeseci koliko je ostalo do novih izbora? Pa vidite, ono što sam ja i na dan Skupštine, kad je razriješena prethodna vlada, rekao, ovdje nema mjesta nikakvom likovanju, nas čeka ozbiljan, težak posao, vrlo kratak period je do izbora, nekih 8 mjeseci, i ova vlada nema pravo na tih nekih 100 dana, ono što je neka parlamentarna praksa da se da prostora 100 dana, ova vlada u 100 dana mora uraditi konkretne mjere. Mi smo danas dodijelili mandat za sastav nove vlade jednom mladom čovjeku Irfanu Halilagiću, jedno novo lice, nova paradigma politike, čovjek sa posebnom energijom, i očekujemo, ponavljam, ovih 100 dana da će buduća vlada izaći sa konkretnim mjerama što će osjetiti građani Tuzlanskog kantona. Kad kažete čeka vas ozbiljan rad, šta najviše zamjerate prethodnoj vlasti, gdje su bili njihovi neki najveći propusti za koje vi mislite da treba popraviti? Pa ono što smo mi upozoravali unazad 7-8 mjeseci jeste da je ova vlada nije odgovorila svom zadatku, da su se uglavnom bavili kadroviranjem, da su nešto više od godinu dana smijenili više od 1000 ljudi sa različitih pozicija. U isto vrijeme su imali najstabilniji i najveći budžet u istoriji Tuzlanskog kantona, a da to građani Tuzlanskog kantona nisu osjetili i da se to u svih 12 resora koliko ima u vladi Tuzlanskog kantona nije napravio ni jedan jedini iskorak. Dakle, mnoga od ovih razrješenja, smjena su bila i nezakonita, što su konstatovale Federalna inspekcijska uprava, i mi smo na to upozoravali, i evo ja kažem da se ta vlada i ta skupštinska većina urušila sama od sebe upravo zbog toga što su se više bavili kadroviranjem nego konkretnim poslovima. 10 dana za predlaganje novog sastava vlade teče od danas. Šta će biti uslovi za ulazak u novu, dakle, vladu? Koji će biti uslovi, kriterijumi? Da li već postoje imena koja bi se mogla već naći? Pa nemamo još, nećemo listirati imenima. Mi vodimo razgovore sa koalicionim partnerima. To nam nije, da tako kažem, prvi prioritet da mi sjedimo i razgovaramo o pozicijama. Mi želimo da još uvijek završimo nekoliko ovih stvari koji se tiču konkretnih poteza buduće vlade, koje će mandatar u svom ekspozeu na dan kad bude imenovana vlada iznijeti. Ja zbog toga danas neću konkretno govoriti o čemu se radi, ali evo mogu samo reći da će borci, da će prosvjetni radnici, da će porodilje osjetiti u ovih prvih 90 dana značajnu razliku nove vlade i prethodne u onome što radi. Mi ćemo se brzo i evo vjerujem lahko dogovoriti kad su ta kadrovska rješenja u pitanju, jer kažem, to nam nije prioritet, i nismo smijenili ovu vlast da bi se samo dočepali fotelja, nego želimo da uradimo posao ovih narednih 8 mjeseci i da građani Tuzlanskog kantona to osjete. Gospodin Skoplja, ko u stvari sada čini skupštinsku većinu u Tuzlanskom kantonu? Na mjestu predsjednika Skupštine je Žarko Vujović iz Socijaldemokrata, zamjenik je Boris Krešić DF-a, također u rukovodstvu je Lela Vuković iz SBB-a. Ko je sada tu većina? Pa evo, trenutno skupštinsku većinu čine SDA kao najbrojnija stranka sa 9 zastupnika, DF, Socijaldemokrate, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i 2 nezavisna ili samostalna zastupnika. Da. To je 18 zastupnika koji čini novu parlamentarnu većinu.
Već ste spomenuli da je gospodin Irfan Halilagić veoma mlad čovjek, novo lice na političkoj sceni. Očekivana opozicija nije dočekala to sa oduševljenjem. Dodjel u prvim izjavama je on naglasio da iako je mlad čovjek, da je kompetentan da preuzme odgovornost i da će sve te špekulacije demantovati svojim radom. I rekao je također da je današnjim činom uručenja preuzeo veliku odgovornost i da je spreman za taj izazov. Na osnovu kojih kompetencija, evo, upravo uzimajući u obzir, naravno ne omalovažavajući bilo kako njegov dosadašnji rad, su njegove kompetencije da bude izabran na takvu važnu funkciju? Pa evo, ja sam u uvodnom izlaganju rekao da je gospodin Irfan Halilagić jedan mlad, vrlo elokventan, kulturan čovjek koji je završio pravni fakultet prije nekih 10 godina, dobar pravnik, i nije on tako ni mlad kako izgleda, jel, 34 godine su mu, nama su puna usta austrijskog kancelara, jel, koji je puno mlađi od gospodina Irfana Halilagića, puna su nam usta toga da treba dati priliku mladima, a onda kad Stranka demokratske akcije to primjerom pokaže, onda to opozicija dočeka na nož, da tako kažem, i to je vrlo nekorektno. Ja želim da i opozicija i mediji i šira javnost Irfana Halilagića cijeni po njegovim djelima i onome što će on raditi, on i njegova vlada i ova skupštinska većina. Ja ponavljam, ubijeđen sam da će vrlo brzo građani Tuzlanskog kantona osjetiti promjenu u odnosu na ono što je bilo. Mi smo imali prethodnog premijera koji je univerzitetski profesor, čovjek sa bogatim iskustvom, za koga smo mi, evo, sigurni da se nije dobro snašao na toj poziciji. Tako da takva vrsta iskustva ne donosi, nije nikakav znak da će se dobro obavljati posao. Na drugoj strani mislim da je ovo vrijeme koje traži novu energiju, koje traži mlade ljude bez ikakvih hipoteka, bez ikakvih afera iza sebe. Dakle, ovo je mlad čovjek koji ima političko iskustvo, predsjednik je opštinskog odbora Stranke demokratske akcije Lukavac, prošao je sve te političke, da tako kažem, utakmice. Vlada radi kao kolektivni organ, vrlo će važno biti kakav ćemo tim sastaviti, moramo imati ministara u resorima koji će biti stručni. Sve u svemu, ovo što radi parlamentarna većina, onaj, čeka ga naporan rad uglavnom. Kažete mi, molim vas, može li se desiti da građani Tuzle, Tuzlanskog kantona, evo barem u nekih tih 8 mjeseci koliko je ostalo do izbora, u naznakama, na papirima, vide ono što do sad nisu vidjeli, a to su barem neki kilometri ceste, brze ceste, autoputeva, a ljudi u Tuzlanskom kantonu toga nemaju. Tuzlanski kanton je najmnogoljudniji, jedan od kantona koji najviše izdvaja upravo za ove svrhe. Pa jeste, mi smo nažalost evo ostali slijepo crijevo, da tako kažem. Imamo 3 magistralna pravca, jedan prema Sarajevu, drugi prema Doboju, treći prema Orašju. Ne znamo gdje su nam veće gužve, i ono što zamjeramo evo svim federalnim vladama, javnim preduzećima Ceste Federacije, jeste da je ovaj kanton nažalost ostao kanton bez 1 km autoceste. Imamo obećanje od federalne vlade da će u ovoj godini krenuti radovi prema Orašju na jednoj strani, prema Sarajevu, evo mislim da je završen tender, ova obilaznica oko Živinica prema Sarajevu, tako da očekujemo u ovoj godini konkretne projekte, konkretne poteze i na toj vrsti da narod Tuzle to svakako zaslužuje, ili tako? Hvala lijepo, gospodine Skopin. Pa naravno, ovo je najmnogoljudniji kanton koji zaslužuje puno više nego što imamo trenutno. Da. Hvala lijepo, evo, nadamo se da će se to ostvariti što ste i danas što ste bili s nama. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu.